Poštovani gledalci Radio Televizije Zenica, dobro vam veći. Vi pratite centralni Zenica Info, a u nastavku slijedi vijesti dana. Zastupnici u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona usvojili odluku o privremenom finansiranju službe za zapošljavanje i Zavoda zdravstvenog osiguranja. Vječnici gradskog viječa u ponedjeljak raspravljaju o nacrtu budžeta za ovu godinu, šta donosi zakon o zabrani pušenja u javnim prostorima. Na današnjoj sjednici Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona usvojene su prijedlozi odluka o davanju saglasnosti na odluku o privremenom finansiranju javne ustanove, služba za zapošljavanje kao i Zavoda zdravstvenog osiguranja za prva tri mjeseca tekuće godine. Za prva tri mjeseca ove godine na osnovu privremenog finansiranja služba za zapošljavanje na raspolaganju će imati 4 miliona 788 hiljada maraka, a Zavod zdravstvenog osiguranja 54 miliona 322 hiljade. Služba je spremna za financijski plan, bila je spremna i na prošloj skupštini, ona bit će spremna i za ovo i mi ćemo na sljedeću sjednicu upravnog odbora već pripremati znači odluku u vezi financijskog plana za 2023. godinu cijelosti. Načinjena šteta krajnjim licima osiguranim na području Džedovog kantona što nije usvojen budžet Zavoda za osiguranja jer će na ovaj način zdravstvene ustanove biti uskraćene od krajnji korisnici za određen dio sredstava kada je u pitanju 1. januar, 31. treći. Prilikom glasanja o davanju saglasnosti na odluke o privremenom finansiranju službe za zapošljavanje i Zavoda zdravstvenog osiguranja, zastupnici SDA bili su suzdržani. Mi smo izrazili svoje nezadovojstvo i negodovanje zašto je plan finansiranja povučen sa prethodne sjednice, plan finansiranja za 2023. godinu, kad je isti prošao sve potrebne procedure i tražili smo adekvatno obrazloženje od strane premijerke zašto je plan financiranja povučen kad u suštini nije došlo ni do, ni do od, nikakvih promjena vezano oko određeni stavki uh, plana financiranja, odnosno privremenu financiranja za period januar, mart 2023. Premijer Kamra Mehmedić obaja ova dokumenta, a koje je bivša vlada ranije usvojila u formi prijedloga, povukla sa dnevnog reda Skopštine održane 28. decembra. Da se aktivno kao vlada uključujemo, da čitamo, da razgovaramo, i da imamo sastanke sa direktorima na kraju krajeva evo mi smo ti koji treba da branimo i štitimo interese jer su ovo sredstva a, građana Zajničkoj i u kantona i u tom smislu zaista želimo da se uključimo, a potrudit ćemo se zaista da ovi financijski planovi budu što prije usvojeni na zadovoljstvo evo, i zastupnika i svih politika, a prevashodno naših građana u našem kantonu. Osnovni razlog zašto se ovo našlo na današnjoj sjednici je prije svega što nova vlada nije imala uvid u dokumente jer je to rješavao prethodna vlada. Nova vlada je željela ući u izvještaje, vidjeti o čemu se tu radi i zbog toga je došlo do pomjera donošenja odluke. Međutim, Klub zapisnika socijaldemokratske partije na današnjoj sjednici podržao obe odluke o privrednom finansiranju. Najvjerovatnije je ova dva direktora da ne odgovaraju i neko planira da nađe načina kako da te direktore zamijeni. Ovo nije način da rade to preko budžetskih korisnika, to je preko korisnika koji koriste te usluge. Finansijski planovi koje su usvojili upravni odbori službe za zapošljavanje i zavoda zdravstvenog osiguranja te prethodna vlada kantona planirali su prihode službe u 2023. godini u iznosu od 25 miliona 851 maraka, a Zavoda zdravstvenog osiguranja u iznosu od 247 miliona 595 hiljada konvertibilnih maraka. Za Zenica Info Babić. Za ponedjeljak 16. januara zakazane 29. sjednica Gradskog vijeća Zenica. Na sjednici će vječnici razmatrati 11 tačaka dnevnog reda. Na dnevnom redu su između ostalih nacrt budžeta grada Zenica za 2023. godinu s obrazloženjem, nacrt odluke o izvršenju budžeta grada Zenice za 2023. godinu s obrazloženjem te informacija o utrošku sredstava skloništa za napuštene životinje u periodu 1.1.2017. do 36.2022. godine. Prijedlog odluke o izmjeni odluke o komunalnim djelatnostima zajedničke potrošnje, izvještaj o stanju vodovodne i kanalizacione mreže za cijelo područje grada Zenica, kao i plan korištenja javnih površina na području grada Zenica za 2023. godinu, su također materijali o kojima će se vječnici izjasniti. Na ovoj sjednici planirano je razmatranje prijedloga zaključka o davanju saglasnosti društvu Babić-Bisturs na izvedenu dogradnju poslovnog objekta u KO Zenica 1, prijedloga zaključka o davanju saglasnosti društvu Orient na lokaciju objekta na međi i služnost puta u KO Pojske, te prijedloga rješenja o imenovanju stručnih komisija za utvrđivanje prometne vrijednosti nekretnina. Sjednica počinje u 10 sati, a možete je pratiti u direktnom prijenosu na televiziji Zenica. Za Zence Info, Nedžad U nastavku govorimo i o ovim aktuelnostima. Poznati bosansko-hercovački glumac i pisac Josip Pejaković, ovogodišnji je laureat Merhametove tradicionalne godišnje nagrade iz fondacije Muradev Čato. To je odluka Upravnog odbora Humanitarne organizacije Merhamet MDD, Nagrada će Pejakoviću biti uručena na svečanoj akademiji povodom velikog jubileja Merhameta 110 godina od osnivanja koja će se održati 2. februara u Sarajevskoj vijećnici. Tim povodom predsjednik humanitarne organizacije Merhamet Kenan Vrbanjac ugostio je Josipa Pejakovića u sjedištu ove humanitarne organizacije u Sarajevu. Ponosan sam na nagradu tako značajne organizacije kao što je Merhamet i zahvalan što su ljudi u toj organizaciji prepoznali vrijednost mog dosadašnjeg rada. Počastvovan sam i zbog činjenice da su ovu Merhametovu nagradu do sada dobile najznačajnije ličnosti u Bosni i Hercegovini i šire, kazao je Pejaković. Predsjednik Merhameta Kenan Vrbanjac čestitao je Josipu Pejakoviću na priznanju, naglasivši da je on svojim višedecenijskim radom u pozorištu, na filmu te svojim književnim radom zaslužio da mu se oda priznanje. Neformalna grupa građana za sutra je zakazala novo protestno okupljanje ispred zgrade Biroa Rada Zenica. Razlog je kako su naveli neisplaćena jednokratna pomoć za preko 2500 nezaposlenih građana. Protestno okupljanje planirano je u 11 sati. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu registrovali su u decembru 2022. godine ukupno 391 poziv, od kojih je 45 poziva sa korisnim informacijama o krivičnim dijelima i izvršiocima, na osnovu kojih je sačinjeno isto toliko kriminalističko obavještajnih izvještaja. Putem telefonske linije Krimolovci zaprimljeno je ukupno 329 poziva, od kojih je 28 poziva bilo sa korisnim informacijama o krivičnim dijelima i izvršiocima. Također, putem elektronskog obrazca za prijavu krivičnih dijela na zvaničnoj web stranici SIPI -e zaprimljene su 62 prijave, od čega je 17 prijava bilo sa korisnim informacijama. Na prostoru Federacije BiH od 20. maja trebala bi početi primjena zakona o kontroli ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje, koji podrazumijeva i zabranu pušenja u javnim prostorima. Kako ovaj zakon komentarišu sugrađani? Te koliko su zenički ugostitelji spremni dočekati njegovu primjenu? Tema je narednog priloga. Zakon o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje, između ostalog definiše i osiguranje odvojenog prostora za pušače, njegovu površinu u odnosu na veličinu objekta ugostiteljskog ustanove, odnosno aerodroma, obezbiđenja adekvatnog ventilacijskog sistema te postavljanje grafičkog znaka zabrane pušenja. Da li su zenički ugostitelji započeli pripreme, za primjenu odredbi ovog zakona koje se na njih odnose, pitali smo jednog od njih koji je ujedno i predsjednik sekcije ugostitelja Zeničkog udruženja poslodavaca. Zakon će se primijeniti sigurno. Mi kao gostelji pozdravljamo taj zakon jer nama je u interesu zdravlje naših građana i naših radnika. Međutim, vi znate da smo izašli iz korone koja nas je teško pogodila i sad sama ova inflacija je dovela ugostelje gostelje u nezavidnu ekonomsku situaciju. Svaka priprema iziskuje finansijska sredstva za što većina ugostelja gostelja nije spremna. Praviti sale, za posebne, posebne sale za pušače i nepušače, onda posebnu ventilaciju, posebne uslove koje iziskuju te sale, u ovom momentu malo ko će moći da ispuštije u gostelj se trenutno bori za opstanak, naravno kao, kao i sva privreda, tako da se nismo pripremali, ne što smo neodgovorni, nego što nemamo finansijskih sredstava da se pripremimo za taj zakon. Po nekim statistikama pušači čine više od 44% odraslog stanovništva našeg društva, pa nas je zanimalo i mišljenje naših sugrađana o tome u kojoj mjeri će se zabrana pušenja u javnim prostorima moći zaista i primijeniti. Moć isto su da će moći kod nas u Bosni i Hercegovini. Ovaj, što se mene lično tiče, ja sam protiv toga. Znači neko uživa gdje god ko može, kako god može na svoj način. Kod nas bosanaca čisto sumnja, mi smo takvog mentaliteta, takvih navika, čisto sumnja će tu to prući. To je obavezno da se u zatvorenim denim prostorima to zabrani, ali prvenstveno gdje se kozumira hrana, restorani, to, a ono, kafići, to, to ne bi baš veti. Koliko će Ustavno. se moći primjenjivati ovdje, šta mislite? a teško znaš kakvi smo mi u Bosni. Za osiguranje provedbe zabrane pušenja u javnim prostorima od 20. maja ove godine obavezni su vlasnik i korisnik prostora u kojem je pušenje zabranjeno, dok su za prekršioce ovog zakona planirane i kazne koje iznose i do 15.000 konvertibilnih maraka. Za Zajnica Info, Vesna Jovanović. Škola rukometa Čelki junior od 13. do 15. januara bit će domaćini organizator 13. međunarnog zenica Handball Kupa 2023. koji će se održati u areni. Na turniru će učestvovati 20 ekipa sa oko 300 učesnika. I ove ovaj godine smo se potrudili da, da to bude kvalitetan turnir i u muškoj i ženskoj kategoriji, u muškoj i ženskoj konkurenciji, tako da smo ovaj, uspjeli da pozovimo ekipe i koje su nam svi odazvali iz Srbije, iz Hrvatske, naravno iz Bosne i Hercegovine. Uh, turnič se održava uh, u kategorijama dječaka 2006, 2008 i 2010 godište i u kategorijama za djevojke 2006. godište. Međunarodni handbal kup je ujedno i uvertira za programske i takmičarske aktivnosti škole rukometa Čelk junior u 2023. godini. Najveći izazov je svakako sačuvati lidersku poziciju na tabelu u prvoj rukometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever i zborti plasman u viši rang takmičenja. Nismo prestajali da radimo u ovom organizacijnom dijelu, u veliko se pripremamo za drugi dio Liga, drugi dio prvenstva starta, znači 18. 18. februara, Moguće da se ono prolongira za sedam dana, sedam dana poslije toga, ali to više nije bitno. Mi ćemo početi sa pripremama 16. januara i vjerujemo da, ovaj, da ćemo raditi kvalitetne pripreme i da ćemo sigurno ovaj, dosjeći željenu formu do početka prvenstva i na kraju vjerujemo ponovo u ovu ekipu, vjerujemo da možemo ostati lideri na tabeli, da ćemo se plasirati u premijer ligu, a po završetku drugog dijela vidjet ćemo šta, ako mi budemo ti, dobro ćemo da razmislimo šta i kako dalje. Prva utaknica ovogodišnjeg izdanja Handball Kupa Zenica 2023. na programu u petak, 13. januara u 12. sati, u kojoj se u kategoriji dječaci 2006. godište sastaju Čelk junior i Bosna Visoko. Finalni suset igraju se su u nedelju 15. januara od 15 sati i 15 minuta. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. I bilo bi to sve što smo vam pripremili u centralnom informativnom izdanju Zenica Info. Ostale aktualnosti potražite na našem portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.